Istorijski arhiv u Pirotu bio je saradnik na ovom projektu, a to je projekat Pirot kroz dokumente bugarskih arhiva. Dakle, nosilac projekta je Udruženje istoričara, a Istorijski arhiv u Pirotu saradnik. Sredstva za realizaciju ovog projekta dobili smo od... faze sređivanja, proučavanja, istraživanja, bit će nakon određenog vremenskog perioda dostupna istraživačima, u mnogome će koristiti za rasvetljavanje istorije naše kraja iz tog perioda i dobit će svi oni, i mi sami kao sugrađani, ali svi oni koji se budu ozbiljnije bavili istraživanjima, dobit će ozbiljniju sliku i potpuniju sliku o Pirotu i uopšte pirotskom kraju onog vremena.